Nalazimo se u Hrvatskoj u rastokama na rijeci Slunčici gdje su stari mlinovi i danas u funkciji. Vlasnica, gospođa Kata, nam opisuje rad mlinina, mljevenje kukuruza u brašnu. Od dobivenog se brašna izrađuje mirisni domaći kruh koji se prodaje na zagrebačkim tržnicama ili u malim pekarnicama. U modernim pekarnicama možemo izabrati mnoge vrste kruha, ali najbolji kruh je onaj domaći pripravljen od kukuruznog brašna iz rastoka.